Nakon svjetske turneje i punjenja svih prostora i novinskih članaka, legenda Kancone dolazi u Istru. Evo mene, moji ljudi, došla sa vam na Bevandu. Subota, 29.1. diskoteka Kukuriku Pazin, Mladen Grdović. Ne propustite ovaj glazbeno-scenski spektakl. Grdović u Istri, Kukuriku Pazin. Subota, 29.1. pretprodaja ulaznica. Pizzeria Fontana Pazin, Kafe bar Vidik Motovu, turistička agencija i Kafe bar Velox Poreč, Pizzeria Pompej Pula i Pizzeria Rondo Buje.